Nove laboratorije odeljenja za alergologiju i imunologiju u kojoj će se raditi hala tipizacije ili utvrđivanje nasljednih oboljenja, kao i laboratoriju za molekularne analize i ispravnosti namirnica, svečano je pustio u rad profesor dr. Nebojša Arsenijević, rektor Univerziteta u Kragujevcu. Ovim će Institut za javno zdravlje Kragujevac biti prepoznatljiv u nauci, a time i postati baza Fakultetu medicinskih nauka u Kragujevcu. Za hala tipizaciju je bitno da će da radimo nasljedna oboljenja, znači ići ćemo ka tome, imamo određeni kadar, imamo, vidjet ćete, i opremu i taj prostor novi. Što se tiče analiza gena u hrani, krenut ćemo prvo da radimo gene u hrani iz uvoza, a onda u dogovoru dalje sa ministarstvima i malo prodaje i tako dalje. I onda krećemo da radimo analizu mikroorganizama, najčešće bakterija, putem DNK analize u mesu i ostalim hranjivim materijama. Znači, tu dobijemo na komoditetu, prvo što te analize neće trebati 5 dana, nego dan do dan i po, što se dobija na faktoru vremena, i što će biti znatno tačnije, preciznije i što uglavnom u Evropskoj uniji se to radi već rutinski, na taj način se to radi. To je, kažem, visoko savremena oprema, sofisticirana oprema, što je običaj da kažem ulazimo u dušu bakterijama i ljudima. Kragujevački institut za javno zdravlje obeležio je svoju slavu, živonosni istočnik Presvete Bogorodice. Sečenju slavskog kolača, osim zaposlenih, prisustvovali su i brojni gosti iz drugih kragujevačkih ustanova.